Javno preduzeće vodovod i kanalizacija Gračanica prošlo je na javnom pozivu Fonda za zaštitu okoliša Federacije BiH sa projektom vrijednim 300.000 maraka koji obuhvata nabavku jedne radne mašine mini bagera, uređenje vodozaštitnih zona i rezervoara te nabavku opreme za analizu i kontrolu hlora u vodovodnom sistemu grada Gračanica. Struktura finansiranja projekta je 180.000 maraka iz Fonda za zaštitu okoliša i 120.000 maraka vodovod Gračanica. Sredstva su nam odobrena, mi smo krenuli sa realizacijom tog projekta. Ovo je prvi korak u tome, uspješno je realizovan, znači nabavka ovog mini bagera. Sljedeći korak je su radovi što se tiče uređenja vodozaštitnih zona, rezervoara i svih tih stvari koje se radi inače oko održavanja, znači da bi bili funkcionalni i za upotrebu. Tako da evo nastavljamo dalje. Ovom prilikom želim da se zahvalim Fondu za zaštitu okoliša koji je prepoznao i ocijenio naš projekat pozitivnim i evo već drugu, treću godinu zahvaljujući saradnji sa Fondom za zaštitu okoliša, naše javno preduzeće je svaki puta sve u jačem, da ne kažem, i zamahu i razvoju i održavamo sistem na nivou na kojem jesmo. Zahvaljujući i ovim sredstvima, mi evo 17. godinu zaredom grad Gračanica, znači obezbjeđujemo uredno snabdjevanje vode bez redukcija, ako voda cilj nam je i za u buduće da na tom nivou ostanemo. Evo svakako još jedan put na kraju da se zahvalim i gradu Gračanica i Fondu za zaštitu okoliša koji nas prati čitavo ovo vrijeme i ako Bog da, evo gradonačelnik je malo prije rekao da će nas pratiti i u budući. Grad Gračanica podržava sve projekte vodovoda i ostvaruje dobru saradnju i sa Fondom za okoliš Federacije BiH. Praćenjem javnih poziva, apliciranjem dobivaju znatna sredstva kao u ostalom i gradi, za ovo preduzeće je zaista ova investicija dobra i ona će pomoći našem preduzeću da održi, da ne kažem, stabilnost i vodovodnog sistema i ja koristim priliku zaista da im čestitam na ovom. Također koristim priliku da se zahvalim Fondu okoliša koji prati Gračanicu zato što imamo stvarno puno projekata i ne samo ovaj za vodovod, gradska uprava je dobila koliko šte projekata iz oblasti vodosnabdijevanja, zaštite okoliša i to je samo potvrda da smo mi aktivna sredina. Nova radna mašina će uveliko olakšati intervencije javnog preduzeća vodovod i kanalizacija Gračanica. Slijedi brza realizacija i ostalih stavki koje projekat predviđa.